يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سري وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سري وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله لا يغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Poznati ajet koji se piše u pročelju jednih od naših novina islamski, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u tom ajetu: zaista Allah dželešanu neće promijeniti ljude sve dok oni ne promijene sami sebe. Ili u drugačijem prijevodu, zaista Allah dželešanu neće promijeniti stanje nekih ljudi, stanje ljudi, sve dok oni ne promijene svoje stanje. Zaista je ovo gorka istina muslimana širom svijeta, a naročito u našim krajevima. Vidjet ćemo sa koje strane. Također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u poznatom nama hadisu, kojeg je bilježio Ebu Daud i Ahmed u svojim hadijskim zbirkama, od Abdullah ibn Umara radijallahu anhuma, kaže u tom hadisu: Iza tebaja'tum bil'ine, kada budete poslovali sa jednom vrstom kamate koja se zove ine, kaže: wa akhadtum aznab al-baqar, i uhvatite se kravljih repova, wa raditum biz-zar'i, i budete zadovoljni zemljoradnjom, wa taraktum al-jihad, i ostavite džihad, sallallahu alejkum dhullan, Allah dželle šanuhu će spustiti na vas poniženje. Poniženje misli se ovdje slabost. Hatta wa la yanzihu hatta turajiu dinakum ili tarjiu ila dinikum rivayatu. Kaže, neće otkloniti od vas to poniženje, tu slabost, sve dok se ne vratite vašoj vjeri. Prošlu sedmicu je bila aktualizirana jedna tema. Više nego nego što je bilo za očekivati, jel? A to je pitanje, jel, ono što imamo svake godine događaja, jel, oko Srebrenice, Marša mira i tome slično. Pitanje je li Marš mira sporan šerijatski ili nije sporan, te ceremonije tamo oko Srebrenice, što se dešava i ponavlja svake godine, je li to sporno šerijatski ili nije. Pa je jedan od daija, jel, jednom od svojih odgovora rekao da je to sa šerijatske strane bliže da je sporno, onako blago, jel, rekao da je to bliže tome da je sporno, da šerijatski nije u redu to, nego da je to u redu. Pa je onda, jel, izazvalo tu veliku, jel, reakciju, i bilo je normalno za očekivati da bude to reakcija, jel, negativna kod ljudi koji ne poznaju vjeru, kod ljudi kojima je novotarija islam, koji ne znaju islam osim kroz novotariju. Međutim, bilo je iznenađujuće da se to pojavi iz naših redova, od ljudi za koje mi očekujemo i mislimo da su oni, da se pozivaju na izvorni islam, da su selefijskog menheđa, vraćaju se na selefovog umeta i tako dalje, pa su oni, jel, jako reagovali u negativnom smislu. I čak nije ni to problem, jel. Ima širine u tome da se raziđu u savremene daje naše oko nekog pitanja u koji nije došlo pojašnjeno ni u Kur'anu ni Sunnetu, nego je savremeno. Međutim, ono što je izazvalo kod mene veliko čuđenje i što je povod ovog večerašnjeg obraćanja je to da je neko od tih islamista, nije bitno ime, ili čak koji je tražio šerijatsko znanje, više njih, da su oni
došli sa izjavama na koje čovjek ne može da vjeruje da to može izaći iz usta čovjeka koji je ikad došao i slušao predavanje neko na ispravan način tumačenja vjeri, da je negdje prisustvovao, nešto čitao normalno i tako dalje. Do te mjere, jel da kaže, nemojte nam dirati, Allah vas nagradio, vi koji ste pričali negativno o maršu mira, nemojte nam dirati marš mira. Nemojte nam dirati ceremonijale u Srebrenici. Nemojte nam dirati marš mira, to nam je jedino što nam je ostalo zadnje, sve su nam drugo zanegirali, sakrili, zabranili, to je ono što nam brani Bosnu. Prenesu, znači, ne doslovno ovim riječima, ali ovom značenju. Bosnu nam brani marš mira i slična ceremonija u Srebrenici. To je suština te reakcije. I savjetuju na najljepši način, upućen savjet, tim koji se drznuli da nešto kažu protiv toga. Da ukažu da marš mira, kako je krenuo iz godine u godinu, da će to postati nova bosanska novotarija, slično Ajvatovici i možda gori od toga. Ide tim putem. I šta je ovdje problem? Problem je ova izjava. Bosanske muslimane i Bosnu čuva marš mira. Čuvaju te grobnice koje se prave i zbog koji se ljudi konstantno svake godine na isto mjesto okupljaju. Te stvari čuvaju Bosnu. Vi znate dobro kroz istoriju da u bitci na Uhudu da je poginulo 70 ashaba. Ukopani su na licu mjesta. Nije im napravljen nikakav mauzolij, nikakve posebne grobnice. Nikakvi ceremonije nisu povodom toga, niti tog datuma kada se to desilo rađene. Nisu muslimani uveli poslije toga, ni za vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ni poslije, ni do dan danas. Nikakav običaj hodočaša tog mjesta, osim što je dozvoljeno otići da se vidi gdje je to bilo. Da ljudi to obilaze svake godine, da tavafe oko toga, da hodaju. To nisu radili osim oni koji su skrenuli od Sufija i slični njima po pitanju kaburova, pretjerivanje po pitanju kaburova. Poslije toga, u islamskom umetu se desilo toliko nesreća i musibeta i stradanje ubistava, gdje je stradalo na hiljade, desetine hiljada, na milijone muslimana. Navešću neke primjere. Na tim mjestima, povodom tih događaja, nisu muslimani, niti je to islamska ulema preporučila, niti je oporučila, niti je bilo praksa muslimana da na tim stratištima, na tim mjestima se prave posebne ceremonije, da se one obilaze, da se tavafe, da se godišnji obilaze, da se na jednom mjestu moraju kopati i ti slične stvari koje imamo ovo kod nas danas. Banalan primjer je poslije Uhuda, znači možete naći koliko hoćete slučajeva, ali spomenut ćemo one bitnije, veći. U bitci kod Poitiersa, blizu Francuske, Abdurrahman Gafiqi, kada je bilo u ta presudna bitka da su je muslimani dobili, kao što kažu zapadni historičari, kaže poslije toga bi se na Oxfordu i ostalim univerzitetima zapadnim izučavao Kur'an i muslimani bi zavladali Evropom, da su muslimani dobili tu bitku. Kod Pariza. Tu je poginulo na desetine hiljada muslimanskih boraca šehida. I ne samo to. Zbog tog poraza muslimani se povukli šitavi Francuski. I ostali su na sjevernim granicama tadašnjeg Endelusa, odnosno današnje Španije. I tu su doživjeli muslimani ogromna stradanja. Poslije toga, zbog tog događaja, muslimani nisu pravili od tog događaja, od tog stradanja, nikakvu historijsku pripovijetku, nikakav spomenik da bi se on obilazio i da bi nas posjećao i da bi nam bio inspiracija da se mi možemo dalje boriti, osvajati ili braniti, tome slično. Ovo je znači jedan primjer. Ovakvi je primjera bitki koliko hoćete. Znači poslije toga se dešava da Endelus čitav pada u ruke kafira nevjernika. Muslimani su izgubili komplet Endelus. Do tim je rasplatiran skroz. Nije skoro niko ostao. Čak oni koji su ostali morali su da javno da ispolje kršćanstvo. Da se vrate u, kako oni kažu, pradjedovsku vjeru. Jesu li muslimani poslije toga napravili njima spomenik?
ili u Maroku, ili poslije tražili da se napravi u Endolusu. Znači, to su milijonska stradanja. Da bi nas to posjećalo na stradanje. Da bi nam bilo inspiracija da se borimo, da se branimo i da, znači, da nas to brani u budućnosti i tako dalje. Takve ideje, takva razmišljanja nisu bila prisutna kod muslimana. Popravite me ako griješim. Još gori slučaj i veći od tog je ono kada su Tatari zavladali polovinom islamskog svijeta skoro. Kada su krenuli sa istoka i osvojili su sve skoro do Egipta. I najteži i najgori slučaj je bio kada su osvojili Bagdad, centar hilafeta, glavni grad muslimanski. Historičari od Ibn Kethira pa nadalje spominju da je u Bagdadu tada pobijeno. Vojske nije bilo mnogo. 2 milijuna muslimana je tu stradalo. Zamislite, 2 milijuna uno doba. Uno doba nije bilo uopšte milijonskih gradova. Bagdad je bio. Znači, sve su pobili. Od žena, od djece, od staraca, znači sve. Sve su pobili. Zamislite koje je to stradanje. Da uporedite to sa Srebrenicom. To je teško stradanje. Opisi kako su rušili, kako su ubijali, kako su palili knjige, kako su srušili čitav grad i sve stvari koje su radili. Znači, to možete naći u historijskim knjigama. Desilo se što se desilo. Jesu li muslimani poslije toga napravili spomenik u Bagdadu? Ima li taj spomenik za taj događaj? Ima li ta mjesta gdje su bile te zidine? Da se obilazi? Da idemo tamo, da se inspirišemo? Da nas to hrani i brani? Muslimana to nije padalo na pamet. Zašto nije padalo na pamet? Zato što nije to islamska akida. Muslimani se ne hrane svoje ophođenje prema drugima, ne hrane se na osnovi historijskih događaja. Nama ne treba 10 genocida u Bosni da mi shvatili kako da se ophodimo prema našim komšijama. Dovoljno da se vratimo u Kur'an i Sunnet. Da su muslimani ovih prostora vratili se na Kur'an i Sunnet u pitanju ophođenja prema kjafirima i samom razumijevanju ispravno akide, ne bi im se desio ni jedan genocid. Nemoguće da im se desi ako se ispravno postavi. To mi Allah šanu garantuje u kuranskim ajetima. Spomenut ćemo te ajete. In tetaku wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. Ako budete saburali i budete bogobojazni, bogobojaznost znači držati se Allahovih granica, raditi vađibe, ostavljati harame. To je bogobojaznost. Definicija bogobojaznosti koja spominju u kuranskim ajetima. La yadurrukum kaiduhum shay'a. Neće vam naštetiti čija. Prije toga u dva ajeta spominje se, znači šta misle i šta rade kjafiri protiv muslimana. Šta im je u grudima i šta rade. Spominjit ćemo taj ajet, inša Allah. Allah šanu daje rješenje, kaže, ako budete bogobojazni i sami, neće vama naštetiti njihove smicalice, njihove zamke, njihovi genocidi, nastojan da pobiju, istjeraju i protjeraju. Kada? Kada budete bogobojazni. Meni je namjera sad samo da spomenem kroz nekoliko kuranskih ajeta i nešto hadisa. Šta je to što bi muslimani trebali znati, nadam se da mi to znamo. Šta je to što čuva muslimane u Bosni? Šta ih može čuvati? Šta bi oni trebali znati? Šta bi trebali popraviti da ih čuva u Bosni? Da je Allah Žešanu čuva, naravno. To imamo pojašnjeno u kuranskim ajetima. Treba to samo znati i praktikovati. Nama nema potrebe, mi nemamo potrebe da idemo, da hodamo svake godine u isto vrijeme, 3 dana po stazi gdje je neko stradao i pobjegao. To ni mušrici ne radi. Nađite mi mušrike koji su na nekom mjestu gdje su stradali u svijetu, da oni na tom mjestu gdje su hodali kretalci, tako da svake godine u isto vrijeme dođu i da hodaju po tom mjestu, obilježavajući nešto. Marš mira. Kojeg mira? Rat završen. 95. završen rat. U koji mir se poziva tu? Nema rata. Što će nam mir? Ko poziva u mir? Onaj koji je pobijen. Onaj koji, nad kojim je izvršen taj genocid koji oni ne priznaju da je izvršen. Nego i dalje kažu, jel? Šta kažu? Ponovit ćemo, čerat ćemo se. Gonit ćemo se još na isti način. Nije završena igra. Noz, žica, Srebrenica. Oni to kažu, oni to pišu, oni napadaju one koji hodaju po maršu mira tom njihovom.
Zar je musliman u ovim krajima dozvolio sebi da je toliko glup i naivan da može misliti da ga te stvari mogu čuvati i sačuvati? Da bi se podsjećao, kao podsjeća se on na genocid, pa mu se neće desiti poslije genocid. Da se nigdje ne desi genocid. Da bi mir vladao svugdje svijetu. To oni komunisti nisu takve gluposti pričali. Muslimani toliko naivni da na takav način pristupaju nakon svega. Allah Dželešanu vam daje rješenje. I daje, upozorava na kojim greškama mi ako stradamo, ako ne budemo držali tih granica, da će nas se desiti opet još genocid. Još jedan. A u ovakvom stanju kako jesmo, mi ćemo imati još genocida. Koliko je hoćete. Znači muslimani ne samo da se nisu opametili kroz Kur'an i Sunet što im je rečeno kako da se ophode prema kjafirima, nevjernicima sa kojima žive i oko koji žive, nego se nisu opametili ni sa historijske strane. Ne treba plaho pameti, zdravoj pameti, da skonta da te čuva u stvari tvoja snaga i spremnost na borbu. A ne neke prazne parole i izmišljene suživot i ostale gluposti vezane za toleranciju, zajednički život i tako dalje. Na što opet najviše mi nasjedamo. Oni koji smo bili žrtva svega ovoga. Allah subhanahu wa ta'ala kaže nama u ajetu, nekoliko ajeta. Kaže: "Ja ehledina amenu la tetehidu bitanete min dunikom." O vjernici, ne uzimajte za prisne prijatelje osim svoje. Koga svoje? Muslimane. La je lunekum habala. Ostali vam samo propad želi. Koji ostali? Ne muslimani. Razno razni boja. Kufru mille vahide. Kufr je millet jedan je millet. Svi su oni isti. Veddu ma'anitum. Jedva čekaju da neki muka i tegoba dopadnete. Kad bedetil bagdao min efahim. Ispodjela se mržnja na njihovim ustima. Mrze nas i jezikom. Uoma tuhfi sudurhum ekber. A ono što je u grudima je veće i gore od tog. Kad bejena lekum un ajat in kuntum taqilun. Mi vam objašnjavamo dokaze, daje vam ajete ako pameti imate. Ima li muslimani pameti po ovom pitanju? Opet su nam postali prisni prijatelj ko? Oni isti što su nas ubijali. Opet se kod nas na vijestima veliča šta? Onaj koji je u Srebrenici pružio ruku koljaču i sa njim pije kahvu i kaže: "Opraštam ti, zaveli nas političari." I to su veliki halospjevi o toleranciji i ljubavi i suživotu multietničkom, multi ovom, multi onom. Što? Da se opet pripremimo za sljedeći genocid. Malo nam je. U nastavku Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ha entum ulaj tuhibunehu wala yuhibunekum." Kaže: "Vi njih volite, a oni vas ne voli." Ko? Vi muslimani volite kjafir. Neki od muslimana, velika većina, vole kjafire. Više njima vjeruju. A oni vas ne voli. "Wa tu'minuna bil kitabi kulli." I vi vjerujete u sve nebeske knjige. Priznajete ono što je kod njih da je došlo. A oni ne vjeruju. Nego Allah šanu kaže u nastavku: "وَإِذَا لَقُوْكُمْ قَالُوا آمَنَا." Kada vas oni sretnu, on kaže: "Mi smo vjernici." I naši dopriznaju. Kaže: "Svi smo i vjernici, samo na različit način se približavamo Allahu dželešanu." Kaže: "وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمْ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ." A kada se odsami, kada budu nasamo, jedu svoje vrhove prstiju od ljutnje, srdžbe i mržnje prema vama. "قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ." Recite im: "Umrite od muke i od srdžbe i od ljutnje." Mi im trebamo reći. "Inna Allaha alimu bima fi sudur." Allah Dželešanu zna šta je u njihovim grudima. Allah Dželešanu zna šta je u našim i u njihovim grudima. Zato Dželešanu pojašnjava ove stvari. "In temseskum hasanatu tasu'um." Kada vas neko dobro spopadne, oni se rastuže. Teško im. "Wa in tusibkum sayyatun yafrahu biha." Kada vas neki musibet zadesi, raduju se. Drago im. Ovo su riječi Allah Dželešanu. Allah Dželešanu priča o kjafirima i muslimanima. Mi znamo da su riječi Allah Dželešanu istina, sušta istina. Ona ko kaže: "Pa dobro, možda to nije tako." Znači on sumnja u Allahove riječi. Allah Dželešanu stvorio i nas i njih. Zna šta ima u grudima. I Allah Dželešanu pojašnjava njihovo stanje i njihovo ophođenje prema nama.
I Allah džellešanu nakon ovog daje nam rješenje. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Ako budete saburali i budete bogobojazni. Kako bogobojazni? Sa činjenjem, izvršavanjem vađiba, ostavljanjem harama. Haram je biti prijatelj sa nevjernicima. Po ižmau učenjaka. I tu je onaj kiks koji pravi ovaj narod. La yadurrukum kayduhum shay'a. Neće vam naštetiti njihove smicalike, zamke, lukavstva, njihova nikakva neće naškoditi. Ako budete takvi. Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah džellešanu dobro zna što, ono što oni rade. Što kaže Allah džellešanu zna njihovo stanje. Zna šta nas mjeri, šta hoće od nas. Znači, najveća boljka našeg naroda je ovdje što nije naučio lekciju koja je došla u Kur'anu, to od islamske akide, da ne smije biti prijatelj sa kjafirima. Nema prijateljstva. Allah džellešanu to zabranju nekoliko ajeta, spomenut ćemo ih. Ja, ejladine, amenu, la tetehidu ljehude van nesara eulija. O vjernici, ne uzimajte židove i kršćane za prijatelja. Vomejete vallahu minku, baduhum eulija u bad. Oni su jedni drugima prijatelji. Vomejete vallahu minkum fe innehu minhum. Onaj, ko nekog od njih uzme, neko od vas ko uzme, znači postane njima prijatelj, on je od njih. Sa ovim ajetom se ukazuje u stvari da prijateljovanje s kjafrima ukazuje na nifak u grudima, licemjerstvo koje može izvesti iz vjere u određenim situacijama. Inna Allahe la jehdi qaume zalimin. Allah džellešanu neće uputiti narod koji čini zulum. Kome čini zulum ovaj narod? Koji se tako ponaša. Koji uzma prijatelje one za koje Allah džellešanu rekao da ne smije uzimati za prisne prijatelje. Ni prisne ni neprisne. Sebi čini zulum. Samom sebi čini zulum. Pa mu se dešavaju ti ratovi i ti genocidi, zločini, zovite kako hoćete. Također u drugim ajetima. La yanhakumullahu anil ladine lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah dželle šanuhu vam ne zabranjuje da oni sa protiv koji lam yuqatilukum fid din, oni koji se nisu borili protiv vas zbog vjere i nisu vas protjerali iz vaših domova, da im činite dobročinstvo. Da im činite dobročinstvo. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah šanu voli one koji su pravedni, koji čini dobročinstvo. Wa inna ma yanhakumullahu anil ladina qatalukum fid din. Allah šanu vas zabranjuje. Znači, ovo prvo ne zabranjuje. Ali poslije toga zabranjuje šta? Oni ladina qatalukum fid din, oni koji se borili protiv vas. Wa akhrajukum min diyarikum, koji su vas protjerali iz vaših domova. To je naša sudbina, našeg naroda. Wa zaheru ala ihrajikum. I kaže, pomagali su jedni druge da vas protjeraju. Šta nam zabranjuje? An tawallawhum. Da prijateljujete sa njima, da budete prijatelji sa njima. Wa may yafal zalika fa ulaika humu zalimun. Wa may yatawallaw fa ulaika humu zalimun. Onaj koji uzme za prijatelja, on čini zulum. Kakav zulum? Pa sam sebi čini zulum. I prelazi granice one koje Allah džellešanu odredio. Također, Allah džellešanu u drugim ajetima kaže: La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Neka mu'mini ne uzimaju za prijatelje kafire mimo mu'mina. Wa man yaf'al zalika falaysa min Allahi fi shay. Ona ko to uradi, kaže, nema kod Allaha ništa. Šta nema ništa? Nema zaštite od Allah džellešanu. Onaj ko uzme za prijatelje kjafire, nema zaštitu Allah džellešanu, prepusti se kjafirima. Na njihovu milost. Merhametli. Illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Osim ako se bojite, znači pojedinačno da će nekom nanijeti se neka šteta, pa se prividno prikažeš da si prijatelj, samo se čuvao, to iznimne situacije. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah džellešanu upozorava na sebe. Wa ila Allahi masir. Allahu ćete se vratiti. Pazite, ovi su ajeti toliko jasni. Toliko precizni. Da nema potrebe da se oko toga filozofira. Na što se misli i kako se misli. Znači, ne uzeti za prijatelje ne znači činiti im zulum. Zulum je zabranjen. Ali nema bliskosti. Nema prijateljstva. Također, ovakvih ajeta imate koliko hoćete u Kur'anu. La teđidu qaume yu'minune billahi wal yawmil akhir
yuvadune men hade Allahe wa Rasule. Nećete naći ljude koji vjeruju u Allaha i sunji dan da prijateljuju, da su u bliskim, dobrim odnosima sa kime? Sa onima koji se suprotstavljaju Allahu i njegovom poslaniku. Pa makar bili, voleukanu, aba, pa makar bili njihovi očevi, ili ebnahum, ili njihova djeca, ili ihvanehum, ili njihova braća, ili njihova rodbina. Allahu akbar. Znači, ne samo da su druge nacije, nego čak i ovi bliski tvoji, ako se suprotstavljaju ovoj vjeri, i rade protiv ove vjere, i ratuju, i protjeraju te, kako možeš biti prijateljskim odnosima sa njima? Ovo je najgora i najgorča istina koju muslimani u ovim krajima nikako da skontaju, nikako da je prihvati. Nema potrebe da imamo 10 genocida da bi skontali kako da se opodimo prema njima. A ni tu lekciju nismo. Imamo kuranske ajete. Muslimani, kroz istoriju, kad se držali ovih kuranskih ajeta i bili na distanci sa kjafirima, nisu imali ovog problema. Bili su gornji. Imali su ponosa. Međutim, danas smo postali jel, oni na koje se odnosi jel, kuranski, odnosno hadis, nama dobro poznat od Seobana radijallahu anhu, u kojim je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, jušikul umemu entada alejkum. Kaže, uskoro će doći vrijeme, kaže, pa će se narodi, umeti oko vas okupiti. Kema tada'al ekeletu ala qas'atiha. Kao što se ljudi koji jedu, okupe oko posude koji jedu. Pa kaže, neko da sahaba, kaže, Allahu poslanić, kaže, jel to zato? Kaže, što će nas biti malo u to vrijeme. Kaže, ne. Bel entum kathir je umedin. Vi će biti u to vrijeme mnogo. Volakinnekum gusaun. Vi ćete poput pjene. Ke gusa i sejl. Vi ćete poput pjene bujice, vode koja nosi pa ona pjena po žini. Znači, nikakve vrijednosti nećemo imati. Le jenze Allahu min suduri aduviku mehabe. Allah šanu će izbaciti strahopoštovanje i strah od vaših neprijatelja od vas. Neće vas poštovati. Neće vas cijeniti. Kaže, kaže, fi sudurikum vehn. A u vaša prsa će ubaciti vehn. Poslije, šta je to vehn? Kaže, hubbu dunija wa karahijetul meut. Vehn je, kaže, ljubav prema dunjaluku, a mržnja prema smrti. Ljubav prema dunjaluku. Kakvom dunjaluku? Predanost u dunjaluku. To je ono što je došlo u onom hadisu na početku što smo spomenuli. Kada poslanik sam spominje, kaže, kada se budete zabavili vrstom zabranjenog jel, poslovanja u kojima kamate i ine, pa kaže, kada budete uzeli kravlje repove i kada budete zemljoradno se bavili, pazite, uzeti kravlje repove, bavite zemljoradno, to u šerijetu dozvoljeno. Šta se time hoće reći? Vataraktumul džihad. I ostavite džihad. Kada te zabavite dunjalukom na uštrb džihada, Allah džešanu će spustiti vama poniženje. Danas muslimani su poniženi. Danas su muslimani svugdje poniženi. Zašto su poniženi? Jer su ostavili džihad. Čak i onaj odbrambeni, kad budu napadnuti, i tu se napravi filozofija, je li džihad ili nije džihad? Smijemo se braniti, ne smijemo se. Ima li veli amra, ne ima li veli amra. Je li fitna, nije fitna. Je li havariđi, tekfirovci ili ono. U toj situaciji mi smo zbunjeni. Kamo li džihad, džihadu taleb, džihadu dava. Osvajački, napadački džihad. Džihad radi davi, radi širenja islama, kao što su ga vodile prve generacije. Mi kada pričamo o džihad, možemo razgovarati samo o džihadu odbranbenom. Znači, u tom hadisu, a i ovom ovdje što sam, oba hadisa, ljubav prema dunjaluku i činjenje ovih zabavice dunjalukom na uštrb džihada i spremnosti za džihad, to je ono, i, znači, kerahijetul meut, znači, strah od smrti. Kad dolazi strah od smrti? Kad ne znaš za džihad. Nemaš spremnosti za džihad. Niste spremaš niti psihički, niti fizički. Tada dolazi ljubav prema dunjalku i strah od smrti. I tada se napravi filozofija, ima li džihada u islamu ili nema džihada u islamu uopšte. Džihad je, kaže, naravno znači trud, ulaganje truda. U što god uložiš truda, kaže, to je džihad. A ovo da se bori kad nema tog džihada. To sam bilo na početku islama, da se, u početku znam da smo muslimani odbrani. Do te mjere mi dolazi nam ljudi pričaju tako o džihadu iz naših krugova islamski. To je smijurija. Znači, ne samo da se ponižemo da nemamo džihada, nego nam izlazi oni koji su u odori znanja i kažu stvari da nema džihada uopšte u islamu. To je prošlo, vremeno, davno bio džihad, sad nema džihada.
Sad je olovka, sad se bori olovkom, sad se bori jel, sa satelitima, kompjuterima. I tako obmanjuju muslimane. Tako obmanjuju muslimane. Najjača država danas na svijetu. Po čemu je najjača? Po čemu? Po vojsci, po snazi. Po spremnosti na borbu. Kad god ne može nešto ostvari, onda napadne i ubija i tako dalje. I tako vlada svijetom, svi se boji. I treba biti veliki mudrac, kontaš u čemu je snaga. Allah džellešanu to kaže. Allah džellešanu, znači makon ove prve lekcije koje muslimani u Bosni nisu nikako naučili, i ako nastave ovako, isto će se dožavati konstantno koliko god na mirova i maršova mirova imali. Koja prva lekcija? Znači prijatelju s kafirima. Pa im se vraća isti film i stalno, konstantno. Drugu lekciju koju nisu naučili iz Kur'ana, وَاِدُّ لَهُمْ مَسْتَتَاتُ مِنْ قُوَ وَمِنْ رِبَاتِ الْحَيْلُ. I pripremite njima, protiv njih, šta? Snage što više i konja za boj. Spremite se za džihad. Spremajte se za džihad, za borbu. Budite spremni. Budite spremni za džihad. Turhibune bihi aduvallah. Wa aduvakum wa aharine min dunikum. Da zaplašite Allahove neprijatelje, vaše neprijatelje i one mimo njih. La ta'lemunehum. Vi ih ne znate, Allahu ja'lemu. Allah će ono njih zna. Znači, samo pripremanje je u stvari snaga. A kamo da budeš spreman i da se boriš još? Gdje smo mi po ovom pitanju? Koliko smo se mi danas spremni u našim krajima za borbu? Za džihad? I ume koga bi se borili? Protiv koga bi se borili? I to je pitanje. Da li protiv političara ili protiv ovo ili protiv oni? To sve pitanje koje mi nemamo odgovora. Pa ćemo opet biti prepušteni koliko ovce i pozivati u marševe mira. Koji marševi čuvaju Bosnu i bošnjačke muslimane? Marševi muđahida. Marševi muđahida. Marševi oni koji izučavaju vjeru. Koji izučavaju ispravnu vjeru, ispravnu akidu, ispravnu odnos prema kafirima. Ti marševi nas mogu spasiti. I očekivati da nas spasi, jer je to instrukcija i uputstvo da lađe lešanu. Tome je se nadat. I to je ono što nam daje nadu i spas. A ne nekakve grobnice i nekakve izmišljene nekakve ajvatovice i ostale tamo pečine i tako dalje. Znači oko toga da koncentrujemo snagu i još poziva se na tome da se jedinimo i da se o tome ne smije pričat. Samo nam fali jedinstvo, kaj. Samo fali jedinstvo. Na čemu? Na bučkurišu, na neznanju, na džehlu. Koliko muslimana klanja danas u Bosni? Koji je postoga ljudi koji klanja? Koji posti? Pogledajte koliko ljudi posti u gradu danas. U jednom gradu koji nazivaju Teheran ovdje u Bosni. Koliko ljudi posti? I kad kaže nekom, jel, kaže nemoj ovaj, kaže nemoj na one, kad se razliđe on prvi dan i zadnji dan Ramazana, nemoj, kaže, pravi fitnu naš post narod. Kada, koju fitnu? Pa niko ne posti. Šta, kakva je tu fitna? U čemu je fitna, jel? Pa većina ljudi ne posti uopće, kako će biti fitna? U čemu je fitna tu? Ova druga lekcija. Allah džellešanu kaže, pripremite se za boj, budite spremni za džihad. Ne samo to, još dalje od toga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu vjerodostojnom od Ebu Hurajre radijallahu anhu kaže: "Men mate, volem yagzu, volem yuhaddis nafsehu bil jihad." Onaj ko umri i kaže nije išao u borbu u džihad. Preispitajmo se. Kaže volem yuhaddis nafsehu bil jihad. Niti je sebe posticao, pripremao da ode u džihad. Šta će biti sa njim? Mate ala shubeti min nifaq. Umrijeće sa biljegom, sa znakom munafikluka u svom srcu i u svojim djelima. I u srcu i djelima. Allahu ekber. Pa gdje smo mi po ovom pitanju? Nema nama spasa bez spremnosti za džihad. I učenje o džihadu. Proučavanju tih tema. I znat sa strane akide kako se ophoditi prema onima koji nisu muslimani. Bez zuluma, bez nepravde, na ispravan način. Onako kako je sa čime Allah džellešanu zadovoljan. To je onda nama izlaz. Znači ono što bi nama trebao biti izlaz iz ovog stanja u kojem jesu, nezavidnom stanju, je to što smo rekli prvi ajet koji smo spomenuli. Inna Allaha la yughayyiru bi qawmin. Allah neće promijeniti jedan narod stanje jednog naroda ili nekih ljudi. Kada? Sve dok oni ne promijene, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, dok oni ne promijene svoje stanje. Kako da promijeni? Pa da nauči vjeru i da žive po vjeri. Hoće da isto žive, a da nema genocida. Ubijaju zbog islama, oni neće islam, niti drže islama. To je taj apsurd bosanske neobičnosti i onih stvari u kojima se možemo dobre knjige pisati.
U nas uvijek procvjetaju dobri književnici. Imaš ti materijala za pisat, mora biti dobri književnici. Nažalost. Znači, ovo je, ovi marševi, marševi izučavanja vjeri, marševi spremnosti na džihad, marševi, znači, poznavanja ispravnog ophođenja prema kafirima, marševi izučavanja, znači, vjeri na predavanjima, na dersovima, odgajanja na tebe. To je ono očekiva da nas spasi. To je izlaz situacije. Ne marševi novotarija, marševi pogrešno tumačenja vjeri i ostalo sve što možemo pričati. Ja molim Allah Dželešanu da promijeni stanje muslimana u ovim krajevima kako se probijenilo, jel? Kao pozdravljena naša i budućnost, inša Allah. Svaneke Allahume ve hamdike, ašhadu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتهواك في سري وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك.